Međunarodni dan osoba sa invaliditetom koji se obeležava 3. decembra je način da se afirmiše ravnopravno učešće osoba sa invaliditetom u svim sferama života, ali i da se pronalaze načini da se ti brojni problemi rešavaju. Danas je pravi povod da se sa predstavnicima Udruženja osoba sa invaliditetom, saradnicima iz Centra za socijalni rad, Doma zdravlja i budućim lekarima i medicinskim radnicima upoznamo sa prvenstveno zdravstvenom zaštitom žena sa invaliditetom, zatim psihološkom podrškom za devojčice i žene sa invaliditetom. Problema sa kojima se osobe sa invaliditetom suočavaju je mnogo. Nejednake društvene mogućnosti i prepreke sa kojima se svakodnevno susreću, samo zajedničkim radom i osnaživanjem mogu postati prošlost. A to je vezano za probleme prilikom ostvarivanja prava na zdravstvenu zaštitu, prepreke koje one imaju prilikom obavljanja ginekoloških pregleda, zakazivanja tih pregleda, uopšte da dobiju adekvatnu zdravstvenu zaštitu. Jedan od najvažnijih segmenata u životu je pravo na roditeljstvo, a to kao da je još uvek tabu tema. Ja sam osoba sa invaliditetom i koristim ortopedsko pomagalo. Ja neću imati mogućnost sutra, recimo, da svoje dete u kolicima izvedem u šetnju, jer ta dečija kolica nisu adaptirana i prilagođena majkama sa invaliditetom. Puno je problema, pokrećemo tu temu da bi sutra ovim devojčicama pružili podršku na pravi i adekvatan način. Tribinu u životu s barijere na putu do uspeha Udruženje distrofičara Zlatiborskog okruga Užice je organizovalo uz podršku Ministarstva za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja.